I ovaj budžet opštine Vukosavlje za 2023. fiskalnu godinu usvojen je danas jednoglasno kao i prethodnih godina, a u odnosu na 2022. manji je za 5,7%. Tačnije rečeno, budžetski okvir iznosi 2.911.001 marku. To nije mnogo u zbiru, ali sami znate, evo, svi pričaju o tim izbornim godinama, kako su značajne cifre došle u budžete, pogotovo nas koji smo iz vladajuće koalicije, ovo je dokaz da to nije tako. Samo umanjenje za nekih 170.000 maraka suštinsko, ne na terenu, dakle projekti i dalje se nastavljaju. U samom nacrtu budžeta mi smo imali neke primjedbe od strane Ministarstva financija Republike Srpske, prilagodili smo te, odnosno prihvatili smo te primjedbe i samim tim ispunili sve uslove da evo danas 14. decembra budžet opštine Vukosavlje bude već usvojen u formi prijedloga. Samostalni stručni saradnik za budžet Tijana Trifković podsjetila je da najveći priliv sredstava potiče iz poreskih prihoda i od povrata od PDV-a, kao i od neporeskih dažbina, tekućih grantova i transfera od viših nivoa vlasti. A kod rashoda imamo troškove, znači, za lična primanja zaposlenih radnika, rashode za korištenje roba i usluga, subvencije, grantove, doznake za socijalno ugroženo stanovništvo, imamo planirana sredstva za povrat kreditnog zaduženja, kao i ostale izdatke i budžetsku rezervu koju već duži niz godina ne mijenjamo i koja je u okviru zakonske odredbe od 1,5% od ukupno planiranih sredstava ove godine. Načelnik Borislav Rakić poručio je građanima da će, zahvaljujući donesenom budžetu, sva socijalna i druga davanja prema budžetskim korisnicima i naredne godine biti isplaćivana na vrijeme. Ocjenjujući godinu na izmaku, on je rekao da će i ona biti završena sa pozitivnom pričom. Opština Vukosavlje ni u ranijem periodu, pa tako ni sada, nema dugovanja prema bilo kom dobavljaču ili izvođaču radova. Još jedno veliko zadovoljstvo i velika zahvalnost kako odbornicima i skupštinskom rukovodstvu i naravno i ljudima koji su članovi mog tima, a posebno veliko zadovoljstvo i zahvalnost prema građanima koji iz godine u godinu pokazuju jednu dozu ozbiljnosti, opredeljenosti lokalnog razvoja i samim tim mi kao lokalno rukovodstvo možemo lakše da se upustimo u sve one projekte koji su od suštinskog značaja za našu lokalnu zajednicu. Iako je u opštinskoj kasi manje sredstava nego ove godine, Rakić je istakao da je siguran kako će i 2023. godina za opštinu Vukosavlje biti finansijski stabilna. On je podsjetio da je menadžment ove opštine na vrijeme, već tokom ove godine, povukao dobre poteze u smislu stabilizacije potrošnje. Mi smo, ajde da kažemo, narodski stezali kaiš, nismo trošili novac kako to ne treba, što ne znači da smo u ranijim godinama trošili novac kako ne treba, ali smo na onim lokacijama finansijskim gdje smo mogli, zaista smanjili sve moguće troškove. Zbog toga nismo ni jednog stipendistu odbili, zbog toga sva socijalna davanja dođu maltene dan ranije i iz tih razloga iduću godinu možemo očekivati sa nekom stabilnom finansijskom situacijom. Odbornici su gotovo jednoglasno usvojili izmijenjenu odluku o povećanju cijena za odvoz komunalnog otpada i za odvodnju otpadnih voda. Direktor javnog preduzeća Eko Čistoća Atif Hadžidedić kaže da je povećanje cijena ove vrste komunalnih usluga bilo nužno i ranije, ali da sticajem okolnosti nastalih epidemijom COVID-a tek sada se došlo do krajnje tačke kada je dovedena u pitanje funkcionalnost ovog javnog preduzeća. Mi smo uz saglasnost opštine i usaglašavanje sa ostalim komunalnim preduzećima u našem okruženju došli do te neke cijene povećanja koje dođe neke 3,5 marke. Mislimo da je to neko razumno povećanje s obzirom na današnje vrijeme kako koje je došlo, s obzirom na inflaciju, s obzirom na sva druga poskupljenja koja mi imamo i koja trpimo samo naše komunalno preduzeće. Podsjećajući da ni jedno poskupljenje nije dobro niti prijatno za građane, Hadži Dedić je podsjetio da segment odvoza smeća predstavlja najveću stavku u prihodima ovog javnog preduzeća i da je, s obzirom na sva druga poskupljenja koja direktno utiču na tu djelatnost, dizanje cijena bilo krajnje nužno. Bila je ovo zadnja sjednica Skupštine opštine Vukosavlje u ovoj godini.